Dobro ide je autorski kanal na YouTube-u kojeg uređujemo Dragana i ja, tako Dragana je moja djevojka i radimo te videoklipove raznih ideja, od stop motiona, različite dakle, tipove animacije koristimo i pokušavamo što više ideja dakle, predstaviti kroz video i audio sadržaj. Ja ipak onak letim u oblacima, sam onak realnija, tako da dok se nađemo, dok se izbalansiramo i dok se nađemo na nekoj zajedničkom putu, to ispane, eto, barem dobro. Album Nekad i sad sam krenuo, dakle, objavom prve fotografije tom tehnikom slikom u slici, gdje sam spojio staru fotografiju Zagreba na trenutnoj lokaciji danas. A vidio sam nekog lika koji scene iz filmova stavlja baš to na trenutnoj lokaciji, to je stvarno onak ispalo onak wow. I odmah sam normalno shvatio da najbolje to napraviti sa Zagrebom jer odlična je kulisa za bilo šta. Bez Photoshopa, bez uređivanja, dakle, ne treba biti savršena. To je to, to mi je bio cilj, dakle, da publici predstavim, dakle, eto, takav tip slikanja okolo. Nisam htio podilaziti publici i nikad ne podilazim sada da sam gledao da Zagreb ima publiku. Normalno, ja sam lagano se ukuravao te grupe i vidio da stvarno ljudi prate to, šeraju, skidaju, dijele dalje na svojim profilima, dakle, normalno da te to tjera i motivira da ideš dalje. To je bilo više neki uvod da ljude pripremim za video koji sam mislio tada već napraviti. Dakle, trebalo je malo upoznat ljude, eto, sa takvim tim nekim dobrim idejama. Za video jako puno je trebalo. Dakle, ako sam prvu tu fotku, ja mislim, slikao u 11. mjesecu prošle godine, dok se sve to isprintalo, dok se 1300 komada izrezalo, pa onda poslikalo te lokacije danas, pa onda sve to frame po frame, dakle, montiralo sličicu po sličicu. To je normalno, to je dugotrajan proces, tako da, dosta dugo je trajalo. Ali imamo normalno još planova sa dobrim idejama i pripremamo taj jedan film s kojim bih htio ići na festival. Radimo puno još klipova nam je pripremi koje smo morali staviti sa strane radi Zagreba. Tu je ono, dakle, puno stvari koje još nismo realizirali, ali eto, sada kako je gotovo ovaj projekt, barem velika ta većina, možemo se posvetiti drugim stvarima.